mene te rekla, pre nekoliko dana smo nagradili učenike generacije, a sad imamo veći broj učenika koji su postigli značajne rezultate na republičkim takmičenjima i to takmičenjima svih vrsta, tako kažem, su i sportska takmičenja ušla u ovu kategoriju i naravno takmičenja iz drugih predmeta. Ove godine imamo 50 učenika koji je ostvarili uspeh osvojivši jedno od prva tri mesta na republičkim takmičenjima i to 24 učenika osnovnih i 26 učenika srednjih škola i na svu sreću ili na radost imamo puno učenika koji su istovremeno, a što je potpuno prirodno, i učenici generacija i takmičari koji su osvajali jedno od ovih mesta na republičkim takmičenjima. Imamo 8 učenika sa osvojenim prvim mestom, njih ćemo nagraditi sa 12.000 dinara, 15 učenika sa osvojenim drugim mestom, njih ćemo nagraditi sa 10.000 dinara, 8 učenika sa osvojenim trećim mestom, njih ćemo nagraditi sa 8.000 dinara i 19 učenika koji imaju dva ili više rezultata među prva tri mesta, oni će dobiti 14.000 dinara. Da podsjetimo, pre nekoliko dana nagradili učenike koji su bili đaci generacije sa 12.000 dinara i do sada smo izdvojili za ove namene preko 2 miliona dinara. Podsećam da gradska uprava izdvaja 1.500.000 dinara za prevoz, ishranu i smeštaj učenika osnovnih i srednjih škola za učešće na takmičenjima i da izdvojimo još negde oko blizu 900.000 dinara za nagrade ovih učenika. Tako da to možda nije prevelik iznos, ali mislim da je dobra potpora tokom cele školske godine da đaci idu na takmičenja i da na kraju ostvarivši ovakve rezultate dobiju i malu novčanu nagradu, evo kad raspustu, pa mogu na letovanjima da taj iznos potroše. Svima koji će učestvovati nadalje ovim takmičenjima želim sreću da lepo predstavljaju svoj grad. Mislim da jeste ponos biti takmičar i učestvovati na republičkim takmičenjima i osvajati medalje, da je ponos biti iz Pirota, bar sam se ja tako osjećao kad sam bio takmičar, a deci koji završavaju srednje škole, da su ova dva momka koji se vidio pre neki dan, želim da imaju započene rezultate na fakultetima, da se kandiduju za studentske stipendije koje takođe mi dodeljujemo i koje su u ovom trenutku nešto plavo veće nego republičke stipendije i da će svoje znanje da vrate u grad jer i našem gradu su potrebni kadrovi za dalji razvoj.